Na okružnom takmičenju iz biologije učenici Tutinske gimnazije osvojili su značajne rezultate i time se izborili za plasman na republičko takmičenje koje će se održati u Kragujevcu. Mentor Nerke Sadreković, koja, kako učenici kažu, zaslužna za njihove rezultate, zadovoljna je na koji način učenici predstavljaju školu i grad iz kojeg dolaze. Pohvalila bih sve đake i njihove mentore što su učestvovali, jer samo učešće na ovom takmičenju je svakako uspeh. Naši gimnazijalci ne samo da su učestvovali, već su bili i najbolji, pa je tako Emir Mecinović na nivou četvrtog razreda sa osvojenih 99 bodova zauzeo prvo mesto. Na nivou trećeg razreda najbolja je bila Neira Jusufović, a odmah nakon nje i Emir Leković, a na nivou prvog razreda najbolji je bio Ismail Dupljak, koji je također zauzeo prvo mesto. Njih četvoro će predstavljati našu školu na republičkom takmičenju koje se održava ove godine u Kragujevcu 27. maja. Znanje, upornost, volja i želja doveli su nas do ovakvih rezultata, ponosno ističu uspješni gimnazijalci. Ja sam Emir Mecinović, učenik 4. godine gimnazije u Tutinu. Pre par dana bilo je regionalno takmičenje u Kraljevu iz biologije. Naravno, naša škola odnela je prve plasmane. Ja sam osvojio prvo mesto za 4. godinu sa 99 bodova. Bilo je izazovno. Imalo je nekih poteškoća što se tiče u samom gradivu i prevazilaženja samih lekcija i nastavnih jedinica. Ali nekako svu zahvalnost koju možemo da prepišemo jeste našoj profesorici. Bilo mi je drago da predstavim našu školu negde dalje, da nekako čuju za našu školu, jer mislim da iz našeg grada pogotovo postoji toliko kapaciteta koji se ne probijaju, već jednostavno nekako kao da nemaju dovoljno pažnje. I nekako mi je drago da se to promijenilo i nekako veći akcenat na našem gradu. Ja sam Neira Jusufović i osvojila sam prvo mesto na okružnom takmičenju u Kraljevu iz biologije i plasirala se dalje na republičko takmičenje. U daljem takmičenju očekujem da ostvarim slične rezultate i zaista ću da se potrudim, zato što pre svega to predstavlja onako sticanje novog znanja koje je potrebno meni za dalje školovanje, jer želim da upišem medicinu i želim da se ovim putem zahvalim našoj profesorici koja nas je spremala i koja je bila velika podrška za nas. Šta za tebe predstavlja ovaj veliki uspeh? Pa pre svega ja se uvek radujem kada steknem neko novo znanje i volim nauku i da generalno širim svoje vidike. Ja sam Emir Ahleković, gimnazijalac trećeg razreda. Dana 23.4. imao sam priliku i čast da se takmičim na okružnom takmičenju iz biologije u Kraljevu i osvojim 82 boda i time zauzmem poziciju trećeg mjesta. Ovo je za mene veliki uspjeh jer sam se trudio i radio kako bih bio spreman i pružio najbolji mogući rezultat. Proučavanje biologije zahtjeva mnogo vremena i napora. U skladu sa tim želim da kažem da ovo nije samo moj uspjeh, već uspjeh cijelog mog tima i cijele škole prvenstveno. Posebno želim da se zahvalim profesorki Nerki Sidreković koja je u svakom trenutku bila na raspolaganju za sve poteškoće sa kojim smo se susretali. Na kraju želim da svima koji me gledaju prenesem poruku da nikada ne odustaju od sopstvenih ciljeva i snova, jer trud, upornost i posvećenost su ključni faktori za postizanje uspeha, a potpora od porodice, prijatelja i u ovom slučaju obrazovne zajednice je svakako dragocjena. Ja sam Ismail Dupljak, učenik prvog razreda gimnaziju u Tutinu i pre nekoliko dana imao sam tu čast da učestvujem na okružnom takmičenju iz biologije, ali i da osvojim 95 bodova i samim tim zauzmem prvo mesto. Pa veoma sam zadovoljan svojim uspehom za koji je bilo potrebno mnogo truda. Gradivo nije bilo toliko teško, ipak nije bilo ni toliko lako, postojali su neke začkoljice, ali zahvaljujući svojoj profesorki uspeo sam da ih prevaziđem i povodom ove prilike želeo bih da ih se zahvalim. Pa ovo nije samo moj individualni uspeh, ovo je uspeh svih nas, odnosno cele naše opštine, odnosno naše škole i očekujem da ćemo iste, ako ne i bolje rezultate, postići i na sljedećem, odnosno republičkom takmičenju iz biologije. Direktor gimnazije Vahidin Ramičević ističe zahvalnost učenicima, roditeljima i mentoru, jer su svi oni zaslužni za uspeh koji je važan za celu zajednicu. Sam uspeh učenika Tutinske gimnazije na okružnom takmičenju iz biologije u Kraljevu
gde su dva učenika osvojili prvo mesto, jedan učenik drugo i četvrti učenik osvojio treće mesto, je sam pokazatelj da imamo talentovane i kvalitetne učenike. Škola će na adekvatan način nagraditi ove učenike i na taj način ćemo i stimulisati mlađi naraštaj da i mlađe učenike iz mlađih razreda da se bave naukom, obrazovanjem i da u budućnosti postižu dobre uspehe ne samo iz biologije nego iz drugih predmeta. U narednom periodu učenici Tutinske gimnazije imaće dva bitna događaja, dve bitne smotre gde će se 4. i 5. i 6. maja na Beogradskom sajmu gimnazija Tutin predstaviti sa platformom aerozagađenje i na taj način nastaviti svoj kontinuitet učešća na najpoznatijem regionalnom festivalu nauke, a 6. tradicionalni festival nauke koji će se održati od 9. 10. juna u Tutinu, također će jedno stotinak učenika iz Tutinske gimnazije uzeti učešće i na taj način ćemo pokazati da će i Tutin i Tutinska gimnazija biti epicentar naučnih dešavanja u regionu.